Hercegovine željezničara i bivšeg prvaka ekipe Čelika nije mogao zadovoljiti oko 7000 gledalaca na stadionu Grbavica. Na kraju je domaćin sasvim zasluženo pobjedio rezultatom 2-1, ali će utakmica prije svega ostati zapamćena po 4 crvena kartona koje je dodijelio sudija Bakir Ferizović. Ipak krenimo redom. Prvu priliku imaju gosti. Japaur je sjajno namjestio priliku Hajdareviću, a ovaj promašuje gotovo nemoguće. Već u narednom napadu slijedi kazna. Žerić lijepo upošljava Muharemovića, a kapiten željezničara matira Hadži Đulbića. 1-0 za željezničar. Igrala se 9. minuta. Do 24. minute gledali smo mirnu utakmicu, a onda bez ikakvog povoda dolazi do gužve u kaznenom prostoru željezničara. Najdeblji kraj izvukli su Kurt iz željezničara i Hajdarević iz Čelika, koji su po mišljenju suca Ferizovića bili najborbeni. Ostao je utisak da dvojici možda najcijenjenijih trenera u Bosni i Hercegovini, Hadži Abdiću i Arapoviću, nije mjesto na terenu. Čini se da su u opštoj gužvi najmanje smirivali strasti. 4 minuta kasnije je nova gužva. Ovaj put akteri su Čenan iz željezničara i Spahić iz Čelika. Obojica su završili u svlačionici, tako da su od 28. minuta oba kluba igrali sa devetoricom igrača. U 34. minutu drugi gol za domaćina. Pogriješio je i Kanović, neodlučan je bio golman Hadži Đulbić, a najprisebniji Fatić. To je 2-0. Minut kasnije nova prilika za domaćina, ali Žerić nije bio precizan. Iz prvog poluvremena treba izdvojiti lošu intervenciju Kunića. Drugo poluvrijeme počelo je solo prodorom Babića, međutim ovaj put je Adnan Gušo bio dobro postavljen. U 74. minuti kontra Žerića, ali nakon dobrog prodora loš udarac. 2 minuta kasnije odličan šut Adžema sa 25 metara, ali Hadži Đulbić sjajno brani. Do kraja su inicijativu imali gosti, ali jedino što su uspjeli napraviti je počasni gol, koji je postigao Terzić na centar šut Hodžića. Igrala se 89. minuta. Na kraju možemo reći da smo očekivali više od duela starih rivala, ali je očigledno da se obje ekipe nalaze u krizi. Stoga smo danas vidjeli više nervoznu nego kvalitetnu igru, ali na kraju i zasluženu pobjedu domaće ekipe.